Predsjednik Francuske Emmanuel Macron poručio je tokom boraka u Beogradu da se problem Kosova i Metohije može i mora rešiti dogovorom i kompromisom i da u tom procesu obe strane moraju da načine određene ustupke. On je time poslao jasnu poruku Prištini i premijeru lažne države Kosovo Ramušu Haradinaju da kosovska nezavisnost nije gotova stvar i da se dijalog mora nastaviti. Macron, koji je jedan od najmoćnijih svjetskih lidera, istakao da se vrijeme ne može vratiti 20 godina unazad, a da se današnje udaljene pozicije u kojima Kosovo tvrdi da je njihova nezavisnost završena stvar, a Srbija da je reč o njenoj južnoj pokrajini, moraju revidirati. Kosovo kaže, međunarodna zajednica nas je priznala kao nezavisne, kao potpuno nezavisne. Nećemo ništa više ni da čujemo, ni da vidimo u vezi sa Srbijom. Moraju da priznaju sva naša prava i idemo naprijed. Ali kada kažemo da moramo naći kompromis, to znači da ni jedna od ovih pozicija koje su dijametralno suprotne ne mogu da ostane promijenjene. To moramo da ispravimo. Mora svako da se pomeri, da nađemo put kako bismo gledali u budućnost. Istakao je Macron posle sastanka sa predsjednikom Vučićem. Prema njegovim rečima, magično rješenje ne postoji ni u čijem džepu, a će se on lično angažovati da se obnovi dijalog između dve strane i nađe kompromis. Održat ću specijalan sastanak sa rukovodstvom Beograda, Prištine i kancelarkom Merkel sa ciljem da se omogući postizanje sporazuma. Ja sam se angažao i angažujući se po tom pitanju zato što zaista verujem u budućnost ovog regiona za poštovanja prema vašoj zemlji i narodu, navaja Macron. Ova poruka izgleda razbesnala Ramuša Haradinaja koji juče poručio da je dijalog moguć samo u postojećim granicama. Ono što Kosovo traži najosnovnije, tražili smo sporazumni okvir za uzajamno priznavanje u postojećim granicama. Ovaj okvir sporazuma treba da bude okvir onoga o čemu pregovaramo i ništa drugo, rekao je Haradinaj. Francuski mediji na drugoj strani pišu da je Macron podržao nastojanja Srbije da se kompromisom i doći do rješenja kosovskog problema. U prilog tome da je Macronova posjeta Beogradu šamar Prištini ide je činjenica da u agendu nije uvrstio posjetu Kosovu. Francuski list L'Opinion ocenjuje da je Macronova odluka da posjeti Beograd, ali ne i Prištinu, veoma pogodila Albance. Problem nije u tome što je Macron posjetio Srbiju i što je jedino Srbiju posjetio. To je nešto slično kao kada bi neki francuski državnik išao u Izrael, a da pritom ne posjeti Palestince. Takva odluka pokrenula je pitanje o tome da li je Francuska izneverila Albance, rekao je diplomatski izvor ovog francuskog lista. Dok i TV France 24 posjeća da je Macron obećao pomoć u pokretanju dijaloga. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić komentarujući ove navode kaže da je predsjednik Macron donio vrlo precizne poruke. On je istakao potrebu kompromisa između Beograda i Prištine, što je velika promjena u politici Francuske. To je ono što i mi govorimo sve vrijeme, zaključuje Dačić. Predsjednik Vučić izjavio da će sljedeći sastanak Beograda i Prištine u organizaciji francuskog predsjednika najvjerovatnije desiti u septembru. Vjerujem da će neka vrsta nastavka Berlin, odnosno Paris, biti u septembru, rekao je Vučić. On je ocijenio da je potrebno vrijeme da se o nekim stvarima govori. Mrzim da prebacujem krivicu na drugu stranu. Hajde sačekamo da velike sile urade svoje stvari, pa ćemo mi onda vidjeti šta je naše, rekao je Vučić. Istoričar Predrag Marković ističe da je nagoveštaj Macrona da će da prihvati kompromis Beograda i Prištine, znači da se odustaje od politike svršenog čina da je Kosovo nezavisno. Srbija od Francuske kupila 18 PVO sistema Mistral sa 50 raketa, a predsjednik Vučić je nagovestio da naša zemlja zainteresovana za neka optoelektronska sredstva. Prema informacijama portala Tango 6, radi se o opremi za modernizaciju tenkova. Takozvani kosovski premijer Ramuš Haradinaj kaže da strahuje zato što Srbija kupuje novo oružje i da se boji novog rata. Ramuš Haradinaj je rekao da pristup jednog dela međunarodne zajednice u odnosu na dijalog sa Beogradom podiže potrebu i da se Kosovo naoružava. Srbija kupuje oružje u Rusiji. Francuska je također potpisala ugovor sa Srbijom za raketni sistem. U međuvremenu oni nam govore da sporazum ne možemo nazvati sporazum o uzajamnom priznavanju postojećim granicama. Šta onda da radimo? Upitao je Haradinaj. Dodaje da oni ne traže ništa drugo od dijaloga osim uzajamnog priznavanja. Mi smo nezavisna država, ne tražimo ništa drugo od dijaloga osim uzajamnog priznavanja. Ako niste spremni za ovo, da li je to onda poruka za nas da bi mi trebao da kupujemo oružje? Dodaje kosovski premijer, a prenosi prištinska štampa. I potpredsjednik kosovske vlade Enver Hoxha tvrdi da je militarizacija Srbije pretnja regionu. Iako se proglašava vojno neutralnom, pokazuje suprotno. Ko preti Srbiji toliko da treba da kupi novo oružje od Francuske i drugih i poveća svoj sistem protivvazdušne odbrane? Militarizacija Srbije je nova pretnja za region, napisao je Hoxha na svom Twitter nalogu.
Ramuš Haradina izjavio je da nedostatak jedinstva među lokalnim liderima prema taksi na srpsku robu čini da Priština bude oslabljena, a Srbiju čini jačom. Ramuš Haradina je to rekao u Prištini povodom izjave predsjednika parlamenta tzv. Kosova Kadrija Veselija da sada podržava ideju o suspenziji takse, iako se pre par mjeseci zalagao za njen ostanak, nakon što je početkom godine lično inicirao suspenziju takse na određeno vrijeme. Haradina je izrazio svoju odlučnost kao šefa tzv. Kosovske vlade da ne odustane od takse, tvrdeći da one daje tržište državi koja negira postojanje tzv. Kosova. Mislim da postoji veoma pogrešan pristup Veselja i Tačija i oni koji su oslabili Kosovo u onoj meri koji su ga oslabili, tako da Srbija danas uslovljava dođe do stola za dijalog. Ko je doveo državu Kosovo od ovde? Doveo je ko je vodio zemlju. Ovi ljudi su zemlju vodili do sada, sad je nova situacija, došle su nove logike koje ja predstavljam, naveo je Haradinaj. On je ponovio i da u isto vrijeme ne daje tržište državi koja ga poriče i negira. Ovo je suštinska razlika u pristupu. Ako želimo da drugačije objasnimo kako razgovaramo sa Amerikom, mi zaista razgovaramo sa Amerikom kao porodicom, ali porodici treba pokazati gdje boli, rekao je Haradine nakon sastanka sa šefom Albanske nacionalne umjetničke unije, Asganom Hakljaje. Preno je da mu je bilo veoma teško da zadrži ovaj politički pravac, upravo zbog svih ovih kritika koje nekoliko puta rekao da utiču na jedinstvo. Nažalost, to čini i Srbiju hrabrijom, podvukao je Haradine. Od preključe se analizira gotovo svaki korak Makrona u Beogradu, posebno njegovo obraćanje na srpskom jeziku, ali stavovi o Kosovu i Evropskoj uniji. Da li je predsjednik Francuske izdao nove stavove o te dve ključne teme? Francuska vas voli, kao što ste vi voljeli nju. Na srpskom je govorio Emmanuel Macron o događajima i ličnostima koji su simbol spone i dobrih odnosa Srbije i Francuske u 20. veku. Ako imamo u vidu koliko Francuzi drže do svog jezika, onda je jasno da je ovo kuriozitet, kaže Nataša Dragojlović iz Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Francuska vidi Srbiju kao vrata za Balkan. Bitno je razviti dobre i partnerske odnose sa Srbijom, više nego sa drugim zemljama u regionu, i pokušava da bude dobar gost, ističe Laurent Rui, dopisnik televizije France 24. I želi da okrene novu stranu u odnosima. Na starim stranama su, između ostalog, bombardovanje SRJ, kojom je Francuska učestvovala, priznanje Kosova samo dan poslije jednostavno proglašene nezavisnosti i posljednje, sporan raspored sjedenja na ceremoniji obeležavanja 100-godišnjice primirja u Prvom svjetskom ratu. Francuski Monde piše da je Macron imao zadatak da se taj gaf zaboravi, o težim temama ipak na francuskom. Srbija i Kosovo su po mom mišljenju evropske države i moramo da pomognemo da se to prevede u činjenice. Francuska i ja ćemo se angažovati da u narednim mjesecima dođe do ozbiljnog dijaloga. Pronalaženje kompromisa znači da nemamo unilateralne nekonstruktivne poteze ni sa jedne strane. Događaji u posljednjih nekoliko mjeseci nas zabrinjavaju, a odluke suprotne sporazumima moraju biti ukinute, poručuje Macron. Pokušaj Francuske da se vrati na Balkan vidio se još po nekoliko mjeseci kada se Nemačka organizovala summit, odnosno razgovore o Kosovu. Iako julski sastanak u Parizu nije održan, Macron najavljuje novi susret. On istakao potrebu za kompromisom, to je promjena u politici Francuske. To je najviše što možemo da očekujemo od zemalja koje su priznale Kosovo, rekao je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Francuska je ovdje, Srbija je isto tako u našim srcima, poručuje Macron tokom posjete. Predsjednik Macron je pokazao tu razliku u odnosu na druge političare, da je želeo da se direktno obraća narodu i ljudi su ga prihvatili, ne zato što su čuli mnogo divnih stvari o Kosovu, jer je pokazao emociju, pokazao poštovanje našoj zemlji, naveo je predsjednik Vučić. I nije odustao od Srbije, dobro poznatog stava, vidi se eurointegracijama. Paralelno sa reformama koje Srbija treba da sprovede, Evropska unija mora da se reformiše ako je bila spremna da primi Srbiju, ponovio je Macron. Što se tiče uslova za Evropsku uniju, ništa novo nije rekao. Za to ima podršku velikog dela svoje javnosti, svojih kolega i šefova država i vlade Evropske unije. Izbori za Evropski parlament pokazali su da grupacija koje pripada Macron zauzima treće mjesto u Evropskom parlamentu, tako da se njegov glas o reformi Evropske unije itekako čuti, navela je Nataša Dragojlović.